Backstage Entertainment vam predstavlja najpopularniju komediju u regionu. Anđelka Prpić u predstavi Šta me snađe. 11. oktobar, North Shore Center for Performing Art, Chicago. 12. oktobar, Irondale Center u New Yorku. 13. oktobar, St. Sava Serbian Orthodox Cathedral, Boston. 20. oktobar, Masonic Theater, Washington. Nabavite ulaznice online na www.backstage.com. Interaktivna savremena komedija Šta me snađe.